Vlada Republike Srbije prepoznala je Kragujevac i Šumadiju kao mesto sa povoljnim geografskim položajem, dobrom infrastrukturom i odgovornom lokalnom samoupravom, pa je za kapitalne investicije značajne za grad iz državnog budžeta izdvojila više milionska sredstva. Lokalna samouprava je omogućila razvijanje značajnih kapitalnih investicija koje će u narednom periodu potpuno promeniti sliku grada Kragujevca i životni standard građana. Izgradnja državnog data centra koji će raditi na preko 10.000 kvadrata, a čija je vrednost 30 miliona evra, predstavlja kapitalnu investiciju Vlade Republike Srbije koja je pozicionirala Kragujevac kao pametan grad u kome će se razvijati veštačka inteligencija. Značajno mesto u razvoju grada pripada i Kragujevačkom univerzitetu na kome se obrazuju mladi akademci u različitim oblastima i posebno IT tehnologiji. Osim toga, izgradnja Palate pravde sa 11 pravosudnih organa za koju je država izdvojila 3 milijarde dinara objediniće sve pravosudne organe na jednom mestu. Ono što se svakako sada možemo da vidimo, iako građani možda toga nisu svesni, to je Data Recovery Center. Velike investicije i veliko zajedničko ulaganje Republike Srbije i grada Kragujevca. Grad Kragujevac je stvorio infrastrukturne uslove da Data Recovery Center može da se pravi u gradu Kragujevcu. Republika Srbija, predsednik Vučić, premijerka Brnabić prepoznali značaj da taj centar bude u Kragujevcu. Ispunili smo jako složene uslove koje je takav objekat predviđao. Udaljenost od autoputa, udaljenost od pruge, udaljenost od fabrika vojne industrije, benzinske stanice, sve su to bili jako složeni uslovi, pa čak i to da se nalazimo na različitoj tektonskoj ploči u odnosu na Beograd, da takav centar bude u Kragujevcu. To pokazuje koliko je Republika Srbija poklonila značaj Kragujevcu, koliko ima poverenje u grad Kragujevac da se takav objekat nalazi tu. Takav objekat se ne nalazi ni u Novom Sadu, ni u Nišu, a i oni su konkurisali i izabran je Kragujevac. To će svakako stvoriti uslove da veliki broj stranih kompanija i domaćih kompanija, a već su za to zainteresovani i Microsoft i Huawei, koji žele da backupuju i da čuvaju svoje podatke, izabraće naš Data Recovery Center. Ako imamo u vidu da je Kragujevac univerzitetski centar i da tu imamo mašinski fakultet, odnosno sadašnji fakultet inženjerskih nauka, da razvijamo IT obrazovanje, veliki broj naših stručnjaka sa našeg univerziteta će tu moći da naći zaposlenje i da zasnuje radni odnos. Pored Data Recovery Center, ono što naši građani mogu da vide, naši sugrađani, to je i Palata Pravde. Najveće takve vrste u Srbiji, veće čak i od one u Beogradu. Radovi izvodi jako ozbiljna firma, grad opet stvori infrastrukturne uslove, država uložila novac i ja se nadam da će do kraja godine biti gotova takva zgrada, a već u prvoj polovini naredne godine i svih 11 pravosudnih institucija koje se nalaze na teritoriji grada Kragujevca biti premeštene u tu zgradu. Kapitalne investicije u oblasti zdravstva koje su planirane u narednom periodu su izgradnja nove zgrade kliničkog centra u Kragujevcu, u kome se leči preko 2 miliona građana centralne Srbije, kao i izgradnja opšte bolnice u kojoj će se lečiti Kragujevčani. Država, Republika Srbija, vlada i predsednik Vučić su već pokazali pažnju ka Kragujevcu i ka Kragujevačkom kliničkom centru, jer smo u 2017. godine zajedno sa predsednikom Vučićem otvorili i centar za vantelesnu oplodnju. Do tada mi nismo imali centar za vantelesnu oplodnju, imali su ga Beograd, Novi Sad i Niš. Od 2017. godine i velikom pomoći Republike Srbije, Fondacije Dragica Nikolić, izdvojenih sredstava iz budžeta grada Kragujevca, grad Kragujevac je dobio centar za vantelesnu oplodnju. Sada se razgovaralo sa predsednikom Vučićem o potpunoj rekonstrukciji kliničkog centra i otvaranje novog bloka. Kada je u pitanju opšta bolnica, mi smo budžetom za 2020. godinu budžetirali 50 miliona dinara da izradimo projekat opšte bolnice. I to je ono što je bio dogovor sa ministrom Zlatiborom Lončarom. Lokacija na kojoj će se u buduće graditi nova autobuska stanica je na samom ulazu u grad pored Lepeničkog bulevara, nekadašnja lokacija servisa 2. Reč je o objektu od oko 10.000 metara kvadratnih na kome će se obraćati oko 250 autobuskih međugradskih linija i koji će imati modernu infrastrukturu i objekte. Već imamo izrađen projekat koji predviđa novu, potpuno modernu autobusku stanicu koja će imati ambulantu i poštu i infopult i menjačnicu i sve prateće sadržaje koje jedna autobuska stanica treba da ima, da bude na ulazu u Kragujevac, izlazi na Lepenički bulevar i da ljudi, studenti kada dođu u Kragujevac imaju taj prvi utisak dobro o Kragujevcu, da se sretnu sa Kragujevcom i sa njegovim značajem i moći koje je Kragujevac imao i te 1818. kada smo ga birali za prestonicu, kada su ga izabrali za prestoni grad i sada 2020. i 2021. i svih narednih godina. Izgradnja južne i severne obilaznice promenit će sliku grada na Lepenici, a Kragujevac povezati sa značajnim koridorima. Povezivanje sa koridorom 10 i putna deonica od 25 km na putu Kragujevac-Batočina biće uskoro završeni. Očekuju se i radovi na Gružanskom koridoru.
pravi se brza saobraćajnica koja će grad Kragujevac preko Gružanskog koridora povezati sa Moravskim koridorom, tako da će grad Kragujevac imati izlazak i na Moravski koridor. Imaćemo izlazak na dve strane, imaćemo izlazak na autoput Beograd-Niš, imaćemo izlazak na Moravski koridor preko brze saobraćajnice Gružanske i na taj način Kragujevac ćemo spojiti sa oba kraka Srbije. I to je ono što je bitno. Putevi spajaju ljude. Kad imate dobre saobraćajnice, kad imate dobre puteve, onda vam dolaze investitori, onda se otvaraju i fabrike kao krupni projekti, ali se otvaraju i projekti male privrede. Otvaraju se i ugostiteljski objekti, otvaraju se i prodavnice, putevi to omogućavaju. U planovima kapitalnih investicija značajnim za grad Kragujevac je potpuna rekonstrukcija sistema daljinskog grejanja. Planirano je da se Kragujevčani u buduće greju na gas, što je od velikog značaja za život ljudi u ekološkoj sredini. Mi smo svesni postojanja koji postoje u energetici, postojanja kotlova koji dalje funkcionišu na ugalj i velikog otpada, odnosno onog pepela koji nakon toga ostane, koji moramo negde da odnesemo, da sklonimo iz prostora energetike i koji nam pravi veliki problem. Ekološki gorivo kao ugalj nije prihvatljivo, nije čisto i mnogo puta se naši sugrađani žale kada ujutru krenu na posao pa vide onda onu prašinu na njihovim automobilima i one opiljke, i to je nešto o čemu je takođe govorio predsednik Vučić negde u januaru ove godine, kada je rekao da je apsolutno svestan da lokalna samouprava u gradu Kragujevcu ne može da isfinansira ceo taj projekat i ponudio pomoć, i mi smo kao grad tu pomoć naravno i prihvatili. I ono što je ideja jeste da se ti kotlovi koji sada funkcionišu na ugalj, da se zameni i da funkcionišu na gas. Značajne investicije u oblasti kulture su nedavno realizovane, kao što je legat akademika Nikole Koke Jankovića, koji je otvoren za posetioce. Pored legata završena je i replika kuće Đure Jakšića, najvećeg romantičara 19. veka, slikara i pesnika, koji je službovao u Kragujevcu radeći kao profesor slikanja u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji. Galerija koja je namenjena za realizaciju kulturnih događaja i rakijski i vinski hub u kome se mogu degustirati šumadijska vina i rakije, otvaraju nove mogućnosti razvoja turizma u Kragujevcu. Ja mislim da ova lokalna administracija prvi put je posle 20 godina počela ozbiljno da ulaže u kulturu, u objekte u kulturi. Zadnji objekat u kulturi izgrađen je, čini mi se, 96. godine, i to je bio Studentski kulturni centar. Pre toga 76. muzej 21. oktobar. Danas, 2020. godine, mi imamo tri potpuno nova objekta. Imamo legat Nikole Koke Jankovića, reprezentativni objekat koji će svakako se naći na mapi poseta svih školskih ekskurzija. Na čijem smo otvaranju imali akademika, predsednika Srpske akademije nauke i umetnosti, profesora doktora Vladimira Kostića, sa čitavim nizom akademika koji su došli da posete takav objekat. Imamo kuću Đure Jakšića, nešto što je neko zanemarivo, 25 godina, što je sačekalo nas, napravili jedan apsolutno nov objekat. Mostovi Balkana, sve je to nešto gde grad Kragujevac uložio u objekte u kulturi, naravno planira se i potpuna rekonstrukcija našeg Knjaževsko-srpskog teatra, takođe pomaže se dosta i poslenicima u umetnosti i na taj način Kragujevac pomaže umetnost. Uspeli smo da u ovom periodu izradimo i projekat, idejno rešenje za rekonstrukciju dvorane Šumadija, nešto što je ministar Vukosavljević rekao da mora i treba da bude u Kragujevcu, koji će omogućiti multifunkcionalnu dvoranu za balet, za pozorišne predstave, za film, za razne projekcije koje će biti po svim standardima. Kragujevac je grad mladih koji vole sport. Stadion Čikadača će u buduće biti potpuno rekonstruisan, a građani će dobiti modern sportski objekat koji će zadovoljiti visoke standarde. U planu je da stadion Čikadača predstavlja jedan od najmodernijih sportskih objekata u regionu. Čikadača je jako veliki projekat i jako značajan za grad Kragujevac, prvashodno za navijače Radničkog. Ja verujem da ćemo u narednih par godina dobiti Kragujevački teatar snova, kako ga inače i zovu Crveni đavoli iz Manchestera, da će naši Crveni đavoli iz Kragujevca dobiti takav objekat. Predsednik Vučić je to obećao, kada on nešto obeća, to se ispuni. Projekat je već urađen, stadion je isprojektovan, imaće ukupan kapacitet oko 19.000 mesta, ispunjavaće standarde, uslove UEFA 4, da na njemu mogu da se igraju utakmice evropskog prvenstva i svetskog prvenstva. Ono što je bilo obaveza grada Kragujevca jeste da smo izregulisali prave i obaveze kada su u pitanju parcele, zato što je stadion morao da se okrene pravcem sever-jug, tako da će konačno naši Crveni đavoli dobiti jedan objekat kojim će moći da se ponose u narednih 20-30 godina po svom izgledu, po broju mesta, po kapacitetu, po svemu, po opremi koju ćemo uložiti u izgradnju takvog objekta zajedno sa Republikom. Kapitalne investicije koje se odnose na razvoj grada Kragujevca usloviće bolji život građana. Osim toga, Kragujevac će biti prepoznatljiv kao jedan od najmodernijih i najuređenijih gradova Srbije.